Vijesti radi Astra. Predsjednica Kosova Tifete Jahjaga zatražila u petak od nadležnih organa da se ne predaju prije nego se iskorijeni korupcija iz kosovskih institucija i društva u cjelini. Na sastanku Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije, na kome su prisustvovali najviši lideri iz oblasti bezbednosti i pravosuđa u kosovskim i međunarodnim organima. Jahjaga je kazala da niko ne bi trebao da zarađuje na ilegalan način. Kako prenosi Radio Slobodna Evropa, predsjednica Kosova je zatražila opipljive rezultate koji pokazuju da postoji borba protiv ove negativne pojave. Kosovo traži ka euroatlantskim integracijama, no najprije je potrebno da se iskorijene organizirani kriminal i korupcija, kazala je Jahjaga. Predsjednica Kosova traži pobjedu nad korupcijom. Ona dodaje da je ova pojava ružna i protivzakonita, koja nastoji da bude uključena u društvene sfere i poslove, posebno u poslove institucija. Ne smijemo stati sve dok se u potpunosti ne iskorijeni ovo zlo, dok ne stvorimo moralne kadrove i zakone da niko kroz koruptivne afere ne stiče bogatstvo za sebe, svoje okruženje i ostale, poručila je predsjednica Kosova. Ministar vanjskih poslova Kosova Enver Hodža izjavio je da kosovske institucije izražavaju veliku zabrinutost o situaciji u Siriji. U svom obraćanju na sastanku prijatelja Sirije u Parizu, Hodža je istakao da odgovor na brutalan način režima Sirije na zahtjeve naroda ne može poistovetiti ništa drugo osim velikog broja žrtava i ono što se događa tamo je samo pitanje sirijskih građana i prijatelja regionalnom miru. Republika Kosovo oštro osuđuje krvavu kampanju Asadovog režima protiv aspiracije sirijske opozicije da transformiše svoju zemlju u otvorenu i pluralističku državu, kazao je Hodžaj. Na sastanku u Parizu učestvuju predstavnici više od 100 država, uključujući američku državnu sekretarku Hillary Clinton, zatim visoku predstavnicu Evropske unije za vanjsku politiku i bezbednost Catherine Ashton i ministra vanjskih poslova Njemačke Gvida Westerwellea. Kosovske institucije ostvarile su napredak u posljednje 4 godine, ali na uspostavljenu vladavinu prava ima još mnogo da se radi, kaže se u najnovijem izvještaju EULEX-a koji je u petak predstavljen javnosti. Uprkos brojnim stabilnostima, kosovska policija, carina, tužilaštvo i sudovi danas su u mnogo boljem stanju nego prije 4 godine, zahvaljujući angažovanju Evropske pravosudne misije, tvrdi se u izvještaju, prenose beogradski mediji. Iz izvještaja proizlaze da je 2009. godine rad većine ključnih kosovskih institucija bio ocjenjen najnižom ocjenom, dok je ove godine EULEX zabilježio ograničen, ali vidljiv napredak u mnogim oblastima. Tako se na kosovsku policiju tvrdi da je u potpunosti dostigla standarde u 18 od ukupno 31 oblasti koje je EULEX nadzirao, dok su u još 7 uočeni izvjesni pomaci. Kao najveći problem u radu kosovske policije EULEX vidi u nedostatku objedinjene baze podataka, bez koje različiti policijski organi ne mogu da koordiniraju rad na suzbijanju kriminala. Kosovski sudovi su po ocjeni EULEX-a prošli nešto slabije zbog veoma velikog broja neriješenih predmeta i traljavog vođenja administracija. Kako prenosi beogradski mediji, novi 55 stranica dug EULEX-ov izvještaj gotovo se uopšte ne bavi situacijom na sjeveru Kosova, koju je posvećeno svega nekoliko redova. EULEX želi da ojača postepenu obnovu vladavine zakona na sjeveru Kosova, zasnovanu na dosadašnjim naporima i rezultatima, piše u izvještaju. Kosovski parlament je usvajanjem u načelu krivičnog zakona bez članova koje krše slobodu medija ispunio zahtjev novinara i otvorio put povratka Haredina Kučija u vladi. Kuči očito ne želi da izneveri Hašima Tačija, rekavši da ne namjerava da ostavi politiku. Nakon ukidanja članova koji se smatraju opasnim po slobodu medija iz krivičnog zakona, Kuči u četvrtak u izjavi za prištinski list Ekspres ostavio otvorenu mogućnost da se vrati na položaj na koje je podneo ostavku. Ja sam od onih ljudi koji ne namjerava da ostavi Kosovo, već da bude aktivan u politici, ali sam to kazao u afektu i ne mogu puno da komentiram bez znanja što se dogodilo u Skupštini, kazao je Kuči. On je obećao da će ukinuti članove 37, 38 i 39, u protivnom da će napustiti vladu, što je učinio nakon što je krivični zakon sa tim članovima juna mjeseca usvojen većinom glasova. No njegova ostavka se nije svidjela šefu vlade. U
četvrtak premijer Tači je vratio krivični zakon u Skupštini zajedno sa nacrt prijedlogom kojim je zatraženo ukidanje spornih članova, što su i odobrili poslanici Skupštine Kosova. Potpredsjednik Skupštine Kosova Petar Miletić izjavio u petak da zvanični Beograd mora biti uključen u rješavanju pitanja sjevera Kosova i da se taj problem mora riješiti. On je u intervju u srpskoj agenciji Tanjug rekao da problem sjevera Kosova ne samo da treba i može, nego i mora da bude riješen, jer je, kako ocijenio, ovakvo stanje na sjeveru neodrživo. Mislim da je postojeće stanje takvo da u njemu gube svi, i vlada u Prištini i vlada u Beogradu i međunarodna zajednica, a čini se najviše građani na sjeveru Kosova. Mislim da u procesu rješenja ovoga problema da budu i učestvuju svi, uključujući tamošnje Srbe, jer se radi o njihovoj sudbini, rekao je Miletić. On je istakao da Beograd ima uticaj na sjever Kosova koji nije mali i da zato mora da bude uključen u rješavanju situacije na sjeveru Kosova. Konačno, Beograd ima najviše uticaje na lokalno stanovništvo, odnosno lokalne lidere. Zbog toga mora da bude jedan od faktora koji će biti uključen u rješavanje pitanja sjevera Kosova, smatra Miletić. Mandatar za sastav vlade Srbije Ivica Dačić razgovarao je telefonom sa novoizabranim predsjednikom Albanije Bujarom Nišanijem. Tema razgovora bila je unapređenje bilateralnih odnosa u naporima da uvjeri susednu državu da će se buduća vlada Srbije pod njegovim rukovodstvom zalagati i za podizanje i jačanje obostranih odnosa i biti faktor mira i stabilnosti. Aktuelni ministar policije i mandatar za sastav nove vlade Srbije Ivica Dačić razgovarao je telefonom sa novim albanskim predsjednikom Bujarom Nišanijem. Zajedničko je opredeljenje da se unapređuju naši bilateralni odnosi u interesu mira i stabilnosti u regionu, rekao je Dačić u izjavi za medije. Dačić se poznaje sa predsjednikom Nišanijem iz perioda kada je i on bio ministar unutrašnjih poslova Albanije. Drugi detalji o ovom razgovoru nisu saopšteni. Dačić je ranije razgovarao sa visokim zvaničnicima Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Nikolić i Dačić mogli bi da riješe pitanje Kosova, dok bi Srbija za rješenje ovog regionalnog problema bila nagrađena, izjavio je američki politički analitičar Joseph Griboski. On je u intervju za Glas Amerike na srpskom jeziku izneo mišljenje da je ovo veoma pogodan trenutak da Beograd krene putem aktivne bilateralne politike prema Vašingtonu, kritikujući da Beograd u posljednjih nekoliko godina djeluje diplomatski, letargično i bezidejno. Kada je riječ o Kosovu, Griboski je rekao da se Nikolić priklanjao više nacionalnoj, a Tadić međunarodnoj poziciji, a sada imate novu vladu sa dva oprečna stava, ako hoćete desnicu ili levicu, oličenu u Nikoliću i Dačiću. U kontekstu kosovske problematike teško je ignorisati nezavisnost Kosova, što bi moglo da dovede do usaglašavanja stavova predsjednika i premijera Srbije, uzimajući u obzir Dačićeve prijedloge za situaciju kosovskog problema, uključujući i podjelu. Ako Nikolić i Dačić preduzmu aktivan, angažovan, ali oprezan i studiozan pristup kosovskom pitanju, Srbija bi mogla da pronađe rješenje za taj ključni regionalni problem i bude za to nagrađen novom podrškom i uticajem u međunarodnim krugovima, poručuje Griboski. Pomoćnik državnog sekretara za Europu i Euroaziju Filip Gordon doputovaće u posjetu Francuskoj, Hrvatskoj, Srbiji, Kosovu i Kipru u periodu od 6. do 12. jula. Kako se navodi u saopštenju američke ambasade na Kosovu, američki zvaničnik u Prištini će kosovskim zvaničnicima čestitati na najavljenom okončanju nadgledane nezavisnosti Kosova u septembru i ohrabriti tamošnje lidere da rade na evropskim integracijama. Pomoćnik sekretara Gordon također će posjetiti sjever Kosova, gdje će ga sa trenutnom situacijom u tom dijelu zemlje upoznati predstavnici NATO snaga na Kosovu, KFOR-a i misija vladavine prava Europske unije EULEX. Specijalno tužilaštvo Kosova podiglo je optužnicu protiv zamjenika premijera Kosova Bujara Bukošija i još 10 osoba sadašnjih i bivših zvaničnika Ministarstva zdravlja zbog nekoliko krivičnih dijela.
Bukoši, koji je u vladi Kosova zadužen za socijalnu politiku, optužen je da je u vrijeme dok je obavljao funkciju ministra zdravlja zloupotrebio službeni položaj i ovlašćenje i potpisivao štetne ugovore. Euleks tužitelj Marijah Bamijeh i pored Bukošija za ta krivična djela optužila i bivšeg generalnog sekretara Ministarstva zdravlja Ilira Toljaja i Arbenitu Pajaziti, Nedžata, Šabanija Ismeta, Hisenija, Hajrula Hafejzu, Zenelja Kučija, Bekima Fušu, Albana Tačija, Basri Asanija i Imera Ajetija. Podizanje optužnice su za dnevnik Kohaditore potvrdili glasnogovornik Euleksa Bljerim Kasnići i advokati optuženih. Glasnogovornik Euleksa Bljerim Kasnići je rekao da je jedan Euleksov tužitelj iz specijalnog tužilaštva Kosova podigao optužnicu protiv 11 osumnjičenih za slučaj korupcije u Ministarstvu zdravlja. Među optuženima je i Bujar Bukoši, bivši ministar zdravlja, i Ilir Toljaj, bivši generalni sekretar Ministarstva zdravlja, potvrdio je Krasnići. Optuženi Bukoši je u četvrtak poslijepodne u telefonskom razgovoru rekao da nema informacije da je optužen. Direktor Agencije za borbu protiv korupcije na Kosovu Hasan Preteni izjavio je da su do 31. marta ove godine podnete 240 krivične prijave protiv 700 osoba. On je dodao da su svoju imovinu ove godine prijavili 3354, odnosno 92% državnih zvaničnika. Protiv svih onih koji nisu podnijeli prijavu o imovini u zakonski predviđenom roku, bit će podignute tužbe u nadležnim tužilaštvima za prekršaje, kazao je Preteni. S druge strane, državni tužitelj Ismet Kabaši je rekao da su informacije koje je dostavila Agencija za borbu protiv korupcije neispravna i da predstavljaju problem za tužitelje. O ovom pitanju govorio je ministar unutrašnjih poslova Bajram Redžepi, koji je kazao da čuvanje povjerljivosti neko može zloupotrebiti i time bi izgubila kredibilitet Agencija za borbu protiv korupcije. Redžepi je dodao da je u ovoj fazi stvorena jedna povjerljiva agencija i ljudi se ne ustručavaju da prijave različite slučajeve za koje se sumnja da su korumpirani. I ovo je na neki način otvorena institucija za građane koji se uz očuvanje povjerljivosti ne ustručavaju da prijavljuju slučajeve korupcije. U Zrze u opštini Orahovac policija Kosova je primetila da jedna parcela zasađena opojnim biljkama kanabisa. Istražno odjeljenje regionalne policije u Prizrenu pretreslo je kuću i vlasnika parcele i tom prilikom konfiskovala lovačku pušku, a vlasnika nije uspjela da pronađe u kući. Glasnogovornik regionalne policije u Prizrenu Hazir Beriša izjavio je da je policija u Zrzu kod Orahovca primijetila nekoliko stabljike biljke kanabisa, posumnjala da je riječ o uzgajanju ove biljke na većem prostoru i da su sumnja da je promijenjena parcela nakon otkrivanja od strane policije. Policija je pretresla kuću osumnjičenog za gajenje kanabisa, ali osoba koja bi mogla biti vlasnik parcele o kojoj je riječ nije pronađena u kući. Tokom pretresa je zaplinjeno lovačko oružje za koje vlasnik nema odgovarajuću dozvolu, kazao je glasnogovornik policije Beriša. Čuli ste vijesti Radio Astra, poštovani slušalci. Ove vijesti možete pratiti preko interneta na www.info-ks.net, a naš kompletan program preko kablovskog operatera TV Eho Rečane. Želimo vam dobar prijem i ugodne trenutke uz Astra Radio.